Kao stanovnici zemalja koje nisu iz Europske unije, putnici iz Bosne i Hercegovine i Srbije ponekad imaju problema oko dobijanja viza za pojedine zemlje. Da budem iskren, i sam sam osjetio ovo više puta, te sam pojedine vize čekao i po nekoliko mjeseci, za neke davao i krv, a znalo mi se desiti da zemlja u koju idem uopšte nema moju zemlju registrovanu u sistemu kao državu. Ali, vremenom čovjek nauči i da cijeni pasoš koji ima, a ja sam tu danas sa vama da vidimo koliko su pasoši uopšte naših zemalja dobri ili ne. Kod sebe imam pasoš Bosne i Hercegovine i pasoš Srbije sa ciljem da vidimo koji je bolji i koji omogućava putovanje u više zemalja. Ovaj eksperiment izvršćemo tako što ćemo uzeti svaki kontinent posebno i vidjeti u koliko zemalja na tim kontinentima se može putovati sa kojim pasošem bez vize, za koje zemlje viza potrebna, te koji bi pasoš bilo bolje posjedovati za putovanje u određenim zemljama. Ako ste spremni, predlažem da krenemo. Za početak, krećemo sa Evropom, a tu je situacija prilično ujednačena kada su ova dva pasoša u pitanju, te stanovnici Bosne i Hercegovine i Srbije mogu da putuju u čak 46 zemalja Evrope bez vize. Jedina razlika je u slučaju posjete Bjelorusiji, gdje građani Srbije mogu da provedu bez vize 30 dana u zemlji, dok građani Bosne i Hercegovine svega 5, i to pod uslovom da u tu zemlju ulaze iz određenih drugih zemalja. Razlika je i po pitanju teritorije Kosova, gdje vjerovali ili ne, stanovnici Bosne i Hercegovine koji žele da idu na Kosovo moraju da vade vizu ranije u Zagrebu, koju je izuzetno teško dobiti. Ljudi sa srpskim pasošem mogu slobodno ulaziti na teritoriju Kosova, a objema zemljama potrebne su vize za Veliku Britaniju, Irsku i Gibraltar. Evropa vidimo prilično lagana za putovanje, a jedan od lakših kontinenata za putovati je i Južna Amerika, posebno za građane Srbije. U neku ruku, mislim da je ovdje i najveća razlika kada su dva pasoša u pitanju, pa tako stanovnici Srbije bez vize mogu da putuju u gotovo sve zemlje ovog kontinenta, izuzev Paragvaja, Venezuele i Gvajane. Ako imate srpski pasoš, bez problema, možete bez vize putovati u Brazil, Urugvaj, Argentinu, Ekvador, Kolumbiju, Čile, Surinam, Peru i Boliviju, dok stanovnici Bosne i Hercegovine trebaju da apliciraju za vizu ukoliko putuju u Peru i Urugvaj, a do skora su morali i za putovanje u Argentinu, što je ove godine konačno ukinuto. Isto tako, kada je u pitanju Centralna Amerika, građani Srbije ne trebaju vizu za Kostariku, Barbados i Grenadu, za razliku od BiH građana, dok vizu za Nikaragvu mogu da dobiju na dolasku. Stoga, za putovanje u zemlje Latinske Amerike, srpski pasoš definitivno pruža više opcija. Kada govorimo o Meksiku, ovdje je situacija dosta specifična, te građani obe zemlje trebaju vizu da bi došli ovdje. Ali, ukoliko imate američku, kanadsku, britansku ili vizu Europske unije, odnosno regulisan stalni boravak u nekoj zemalja Europske unije, možete da putujete u Meksiko bez vize. A kada govorimo o još jednoj karibskoj destinaciji gdje ide veliki broj naših ljudi, a to je Kuba, građani Srbije ne trebaju vizu da bi otišli na Kubu, dok građani Bosne i Hercegovine moraju da je izvade ranije. Idemo sada kazati da vidimo kakva je tamo situacija kada su naši pasoši u pitanju. Da krenemo sa meni jednom od najdražih zemalja ovog kontinenta, a to je Japan. Ukoliko imate srpski pasoš, viza za Japan vam ne treba. Ako imate bosanski, potrebna je i morat ćete da prikupite dosta papira za dobijanje ove vize, uključujući povratne karte, stanje na bankovnom računu, potvrdu o zaposlenju i sl. Ukoliko počnete putovati u takozvane stan zemlje, onda znajte da za Kirgistan, Uzbekistan i za Kazahstan sa pasošem Srbije ne trebate vizu, dok građani Bosne i Hercegovine vade posebnu vizu za Kazahstan. Za Tadžikistan se dobija elektronska viza, dok je viza za Turkmenistan vjerovatno jedna od najkomplikovanijih na svijetu i potrebna je za obe zemlje. Ukoliko putujete u Izrael, onda znajte da sa pasošem Srbije ne trebate da vadite vizu, dok će građani Bosne i Hercegovine nju morati ranije izvaditi u nekoj od ambasada. Kad smo već na istoku, hajde da vidimo imamo li na Arapskom poluostrvu nekih obaveznih uslova za ulazak i kojih.
Recimo, za Ujedinjene Arapske Emirate sa srpskim pasošem vam ne treba viza, dok sa bosanskim treba, iako je u zadnjih nekoliko mjeseci bilo priče i najave da će vize biti ukinute, to se do snimanja ovog videa nije desilo, tako da i dalje zvanično trebamo vizu za putovanje u Emirate. A kada već govorimo o ovoj zemlji, interesantno je da je pasoš Emirata najbolji na svijetu kada su bezvizna putovanja u pitanju. Naime, stanovnici ove zemlje trebaju vizu za putovanje u samo 18 zemalja svijeta, a odmah iza ovog pasoša su pasoši većine zemalja Europske unije, kao i Japana, Južne Koreje i Singapura. Međutim, sa one druge strane ove liste nalaze se zemlje poput Afganistana, čiji stanovnici mogu da putuju bez vize u svega 4 zemlje, Iraka u 7 i Pakistana u svega 8 zemalja. Ako poželite posjetiti Kuvajt ili Katar, sa srpskim pasošem ćete vizu izvaditi na dolasku kao i za Liban, dok sa bosanski za sve tri ove zemlje trebate vizu prije dolaska. Za ljubitelje dalekih putovanja idemo sada skroz na istok i u daleku Indoneziju. Poželite li putovati na Bali ili neko drugo mjesto u Indoneziji, za putovanje će vam trebati samo viza koja se dobija na dolasku i traje 30 dana, koji god od ova dva pasoša da imate. Ista stvar je i sa Maldivima, dok za Tajland treba da izvadite elektronsku vizu za oba pasoša. Zemlja Azije, gdje Bosna ima prednost, je Malezija, jer vam za putovanje tamo ne treba viza, dok sa pasošem Srbije trebate elektronsku vizu. Ukoliko se spustimo u Afriku, vidjet ćemo da je ovdje situacija po pitanju viza prilično šarena, te da dosta zavisi od zemlje u koju se ide. Ako govorimo o sjevernom dijelu Afrike, gdje nekako putuje najveći dio naših ljudi, i ukoliko recimo idete u Egipat, onda znajte da građani Srbije vizu mogu da dobiju na dolasku u Egipat, dok građani Bosne i Hercegovine moraju ili ranije da apliciraju u ambasadi ili da je dobiju elektronski prije svog putovanja. Slična situacija i sa Tunisom, samo obrnuta, gdje građani Bosne i Hercegovine ne moraju da vade vizu za putovanje u Tunis, dok građani Srbije moraju da apliciraju za nju. Za Maroko, bilo da imate srpski ili bosanski pasoš, viza vam treba. I nije ni malo jednostavna da se dobije. Ambasada zahtijeva brojnu dokumentaciju, uključujući potvrde o zaposlenju, stanje na bankovnom računu i slično. Ako se spustimo južnije u Afriku, naši ljudi često ljetuju i na Zanzibaru, odnosno u Tanzani, za koju ni sa jednim pasošem nije potrebna viza prije dolaska, već se ona dobija po dolasku na destinaciju. Inače, ukoliko analiziramo kompletnu Afriku, kada je u pitanju vizni režim, ovo je ubjedljivo najteži, ali i najskuplji kontinent za dobijanje vize. Često su vize tako teške da je potrebno prikupiti bezbroj papira i dokumenata, a dešava se ponekad i da vas odbiju bez nekog posebnog razloga. Kada je u pitanju nama daleka Okeanija, onda baš niti jedna od ove dvije zemlje ne može da se pohvali nekim dobrim statusom za putovanje ovdje. Naime, nama ne trebaju vize za Mikroneziju, dok se vize za Palau, Tuvalu i Samoa dobijaju po dolasku na destinaciju. Srpski pasoš ipak ima određenu prednost, pa tako građani ove zemlje ne moraju da vade vize za Vanuatu i za Fidži. Na kraju, kada analiziramo oba pasoša i uporedimo ih, dolazimo do toga da sa pasošem Srbije, koji se nalazi na 29. mjestu svjetskog rankinga pasoša, može da se putuje u 83 zemlje bez vize, 49 zemalja sa vizom na dolasku, 4 zemlje sa elektronskom autorizacijom, a za preostale 62 zemlje potrebno je izvaditi vizu u ambasadi prije putovanja. Bosna i Hercegovina se nalazi na 42. mjestu ove liste, gdje sa ovim pasošem možemo da putujemo u 70 zemalja bez vize, 40 njih ćemo izvaditi na dolasku, u 4 možemo ući sa elektronskom autorizacijom, a za 79 nam treba viza prije putovanja. Nadam se ljudi da vam je ovaj video bio koristan i da ste prije svega naučili neke stvari koje će vam pomoći oko nekih vaših narednih putovanja. Koliko god ponekad maštavamo nekim možda boljim pasošima, sjetite se samo da postoje zemlje čiji građani mogu da putuju u 10 i manje zemalja, te mi opet spadamo u onaj gornji dio svijeta, što i nije tako loše, zar ne?
Ukoliko imate bilo kakvih dodatnih pitanja, pišite mi u komentare ispod ovog videa, a ja vam ovdje ostavljam poseban video koji smo radili na temu kako dobiti američku vizu na najlakši mogući način. Veliki pozdrav od mene i vidimo se u nekoj novoj priči sa putovanjem.